Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Borussia Dortmund deklasirala Leipzig u finalu Kupa Njemačke. Finale Lige prvaka iz Turske premješteno ponovo u Portugal. Buffon na kraju sezone napušta Juventus i vraća se u Parmu. Neymar potpisao novi ugovor sa Paris Saint-Germainom. Iza nas je još jedna uzbudljiva fudbalska sedmica u kojoj se možemo reći polako priveo kraju ligaški fudbal. Dobili smo još dva nova prvaka nacionalnih prvenstava, više o svemu tome u nastavku. Manchester City ove sedmice doživio poraz kod kuće od Chelsea, međutim uprkos tome oni su ove sedmice i matematički osigurali novu titulu engleske Premier lige. Sa druge strane u Engleskoj traje velika borba za pozicije koje vode u ligu prvaka. Leicester je ove sedmice najprije poražen od Newcastle, da bi samo nekoliko dana kasnije slavili na gostovanju kod Uniteda rezultatom 1:2. Chelsea nakon pobjede protiv Citya poražen u gradskom derbiju od Arsenala minimalnim rezultatom. Jedino je Liverpool upisao dvije pobjede i to protiv Southamptona i drugu protiv Manchester Uniteda. U Španiji su nakon ove sedmice ostala dva kandidata za titulu, to su Atletico Madrid i Real Madrid. Atletico je najprije remizirao na gostovanju kod Barcelone 0:0, da bi nakon toga sa 2:1 porazili Real Sociedad. Real je remizirao sa Sevillom 2:2, dok su nekoliko dana kasnije slavili protiv Granade rezultatom 4:1. A nastavlja se i nikad uzbudljivija trka za titulu Francuske lige 1. Rennes je ove sedmice oduzeo 2 boda Paris Saint-Germainu, rezultat te utakmice bio 1:1. Sa druge strane Lille je upisao novu veliku pobjedu na gostovanju kod Lansa 0:3. U Italiji od prošle sedmice jasan šampion, međutim i tu traje velika bitka za pozicije koje vode u ligu prvaka. Atalanta je najprije slala protiv Parme sa 5:2, a nakon toga je protiv Beneventa sa 2:0. Milan je deklasirao Juventus na gostovanju sa 0:3, a nakon toga i Torino sa velikih 0:7. Napoli je pobjedio Speziju i Udinese, dok je Juventus nakon poraza od Milana slavio protiv Sassuola sa 3:1. Ove sedmice smo dobili potpuno očekivanog novog starog šampiona Njemačke, to je naravno Bayern, koji je sa 6:0 porazio Mönchengladbach te tako proslavio novu titulu prvaka Njemačke. Međutim nije sve u Njemačkoj ove godine bilo pod znakom dominacije Bayerna, jer su se u finalu Kupa Njemačke sastale ekipe Leipziga i Borussia Dortmund. Borussia je slavila sa velikih 4:1, a po 2 pogotka za Borussiju zabili su Sancho i Haaland, dok jedini pogodak za Leipzig zabio Dani Olmo. Finala Lige prvaka i ove godine neće biti odigran u Turskoj u Istanbulu, nego se ponovo premjestilo u Portugal. Pa će tako ovo sezonsko finale Lige prvaka biti odigrano u Portu na stadionu Dragao. UEFA je odlučila promijeniti domaćina finala Lige prvaka jer je Engleska označila Tursku kao rizičnu državu za njihove građane u vrijeme pandemije. Na finalu Lige prvaka bi trebalo biti prisutni oko 10.000 navijača, a glavni sudija bit će Španac Antonio Mateu Lahoz. Nakon otkaza u Chelsea, Frank Lampard bi od naredne sezone mogao voditi novog Premier ligaša, a u pitanju je ekipa Crystal Palacea čiji je trenutni trener Roy Hodgson. Roy Hodgson je ove sezone osigurao opstanak sa Crystal Palaceom u engleskoj Premier ligi, ali vlasnici kluba očigledno žele nešto više. Lampard bi tako u novoj sezoni mogao biti njihov novi trener. Kako se sezona bliži kraju, tako su i sve glasnije priče oko odlaska Harrya Kanea iz Tottenhama. Kako sada stvari stoje, Harry Kane će ovog ljeta napustiti ekipu Tottenhama. Kane je u potrazi za trofejima jer ih u Tottenhamu očigledno ne može osvojiti. Do sada su se pojavile priče kako je Paris Saint-Germain zainteresovan za Harrya Kanea, gdje bi on mogao ponovo surađivati sa Mauriciom Pochetinom. Douglas Costa je, kako sada stvari stoje, okončao svoju europsku karijeru. Costa je nedavno kupio novu kuću u brazilskom gradu Porto Alegreu, a brazilski mediji ove sedmice prenose kako će on uskoro pojačati Gremio. Potpredsjednik Gremija je ove sedmice potvrdio pregovore sa Costom, te su oni uvjereni kako će on ovog ljeta obući njihov dres. Buffon je ove sedmice potvrdio kako će na kraju sezoni definitivno napustiti Juventus. Iako su mnogi mislili kako je to kraj karijere legendarnog Gigija, to ipak neće biti tako. On će i sa svoje 43 godine i dalje biti aktivan u fudbalu. Kako sada stvari stoje, Buffon bi od naredne sezone mogao biti golman Parme, gdje je sve i počelo za njega. Parma se ove sezone takmičila u Serie A, ali će naredne godine igrati u Seriji B. Sergej Milinković-Savić je u subotu doživio prelom nosa na utakmici protiv Fiorentine, ove sedmice je uspješno operisan. Milinković-Savić je uprkos slomenom nosu tu utakmicu odigrao do kraja, Lazio je izgubio u tom meču, a Sergej ove sedmice je uspješno operisan. Kako sada stvari se, on će se ubrzo vratiti na teren, ali će igrati sa zaštitnom maskom. A desilo se ono što su već sedmicama najavljivali francuski mediji. Neymar je ove sedmice produžio ugovor sa Paris Saint-Germainom. To su ove sedmice zvanično potvrdili iz Paris Saint-Germaina. Neymar je stavio potpis na ugovor do 2025. godine. Iako još uvijek nema službenih informacija, mediji navode kako će Neymar u Parizu godišnje zarađivati oko 30 milijuna eura. Kako navode španjolski mediji, Barcelona je ove sedmice osigurala dva pojačanja. U pitanju su dva napadača, radi se naravno o Sergio Agueru te Memphisu Depayu. Oba fudbalera se već duži vremenski period povezuju sa Barcelonom,
A kako sada stvari stoji, obojica će doći na Camp Nou. Ono što je također zanimljivo jeste da obojica dolaze kao slobodni igrači, te da su također obojica pristali na znatno smanjenje plate kako bi pojačali Barcelonu. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, a idemo sad pogledati tko je to igrač sedmice. Za igrača prednje sedmice odabrali ste N'Gola Kantea zbog sjajne utakmice protiv Real Madrida. Za novog igrača sedmice kao uvijek možete glasati u komentarima, idemo sada na centralno pitanje. Da li je Mourinho pravi trener za Romu? Da, čak 71%, ne 29%. Ove sedmice glasala su 843 glasača. A centralno pitanje za narod sedmicu glasi: ko će osvojiti La Ligu? Jedno zanimljivo centralno pitanje s obzirom da je bitka spala na Real Madrid i Atletico Madrid, iako matematičke šanse naravno ima i Barcelona, ali je zaista nemoguće da Real i Atletico kiksaju preostale dvije utakmice. Tako da se svakako o ovome možete izjasniti u centralnom pitanju na prvom linku u deskripciji. Mi se gledamo kao uvijek narednog petka, do tada veliki pozdrav!